Pa ovdje je trodioba vlasti već u početku narušena, budući da plaće sudaca ovise o odluci vlade. Zapravo, vlada drži škare i sukno kad su u pitanju plaće sudaca, a od sudaca se očekuje i sudskog i sustava pravosuđa da bude potpuno neovisno. I to je automatski narušeno. Naravno da sudac Vrhovnog suda Dobronić mora vršiti pritisak. I to je u redu, jer on se mora pobrinuti za stanje u svom resoru. I to apsolutno podržavam. Na to sam upozoravao i kad je bila tematska sjednica odbora za pravosuđe i njegov izbor. I to je nešto bez čega nema rješavanja pitanja u pravosuđu. Ako ljude dobro ne platite i ne motivirate, onda nema ni poštenog i pravednog suđenja, jednostavno ljudi nisu motivirani raditi taj posao. I ponavljam, najgori problem je taj što onda imate sustav u kojem su 90% sudaca koji su pošteni, kvalitetni, pravedni, potplaćeni, a s druge strane 10% sudaca imaju ogromnu imovinu za koju se ne zna otkud im, kako je došla, temeljem čega, i tu se otvara ogroman prostor za sumnju, korupciju i mito.